بيضة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله. أصلي وأسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال جل شأنه في كتابه الكريم بعد: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار، ثم أما بعد. Zaista sva hvala i zahvala pripadaju uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Neka njemu uzvišenom hvala na svim blagodatima s kojim nas počasti. Neka njemu uzvišenom hvala na blagodati Kur'ana Kerima koji je uputa bogobojaznim i onima koji razuma imaju. Neka je potpuni Allahov dželle šanuhu mir i spas na njegovog miljenika i posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu porodicu, drugove ashabe i na sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahumma amin. Draga braćo, cijenjeni vjernici, nalazimo se u mjesecu julu. Mjesec koji je svjedok i simbol za muslimane, bošnjake koji žive diljem svijeta, da je to mjesec u kojem je počinjen najveći zločin, zapravo genocid nad muslimanima u Bosni i Hercegovini, a upravo 24 godine se navršava od genocida nad muslimanima u Srebrnici. Današnju hudbu, kao i ostali imami i hatibi, ću iskoristiti u tom pravcu i uputiti nekoliko poruka majkama, zapravo porodicama onih koji su preživjeli Srebrnicu i koji su danas živi. I to kroz jedan primjer čestite, plemenite, velike sahabike, kćerke Ebu Bekra radijallahu an. Mi znamo da poslanik alejhi salatu vesselam je pridao veliku pažnju kako omladini, tako i onim koji su bili stariji od njih. I o tome smo govorili nekoliko ciklusa u našim predavanjima. Međutim, Esma, ćerka Ebu Bekrova, je odlika velikog insana, velikog čovjeka, koja je ostavila traga iza sebe i danas upućuje poruku majkama koje su preživjele u Srebrnici i drugim majkama na drugim mjestima gdje se čini zločin nad muslimanima, da budu dostojanstvene i da nisu od onih koje su ponižene i na gubitku. Mi znamo da poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je činio hidžru sa njezinim ocom Ebu Bekrom, da je tada Esma imala samo 10 godina. Samo 10 godina. I pomogla je poslanika alejhi salatu ve selam i Ebu Bekra. I donosila hranu sa 10 godina Ebu Bekru, njezinom ocu i poslaniku alejhi salatu ve selam. I znamo da čovjek po imenu Ebu Džehel, koji je bio u tom vremenu onaj koji je bio strah i trepet, koji je unosio u ljudska srca, uvjetno rečeno, strah, stao je jednog dana pred Esmom, koja je ispratila poslanika i Ebu Bekra, gdje kaže Ebu Džehel: gdje je tvoj otac? Gdje je Esma bez imalo straha
dok su drugi strahovali. Pred Ebu Džehlom kaže da ne zna. Kako ne bi otkrila svoga oca, a to je moglo uraditi iz straha, kao dijete, samo imala 10 godina. Tada je Ebu Džehl udario jako da ju je krv potekla iz nosa. A ona mu dostojanstveno kaže, kaže, o Ebu Džehl, kaže, zar nemaš snage i moći udarati na muškarce, nego se svetiš na žene, odnosno na nejač, ummeta Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Pa kažu, tada tim riječima ga je ponizila maksimalno. I nije samo ponizila njega, nego sve one koji su oličje kufra i nevjerstva i oni koji se bore protiv istine. Tačno 100 godina nakon toga, tačno 100 godina nakon toga, kada je Esma imala 110 godina, odgojila je čovjeka po imenu Abdullah ibn Zubeir. Abdullah sin Zubeirov. A Esma je bila udata za čovjeka po imenu Zubeir. Veliki muđahid i borac na Allahovom putu. Čovjek koji je obaviješten još za vrijeme svoga života da je stanovnika dženneta. Ona je nakon 100 godina pokazala ponovo svoju čvrstinu i odgojila je čovjeka, sina, koji nije imao straha u svom srcu. Čak i kada su bili najveći zulum i nepravde. I vidjet ćemo kako je savjetovala svoga sina da bude ustrajan na istinu. Međutim, ono što je poruka svim majkama, i ne samo majkama, nego i očevima, kako se odgaja dijete u dostojanstvu. Prisjetit ćemo se primjera kojeg sam spominjao, isto ovog Abdullah ibn Zubeira, ovog dječaka, kada je imao samo 6 ili 7 godina, kada je bio na jednom od sokaka, kada su prolazili Omer radijallahu anhu i grupa ashaba sa Omerom, kada su se razbježala ostala djeca od Omera, jednog krupnog čovjeka koji je bio u blizini Omera. Abdullah ibn Zubeir je ostao na svom mjestu, za razliku od svojih vršnjaka, koji su se uplašili silnih, jakih, žestokih ljudi. Abdullah je stajao na svom mjestu, na tom sokaku gdje je i bio. Kaže, Omer kleknuo je na svoja koljena i pitao je, ko je on i čiji je? Kaže, ja sam Abdullah, sin Zubeirov. Kaže, ti si sin Zubeirov, Zubeir čiji je sin Awamov. Kaže, zaista se tradicija nastavlja. Zaista se tradicija nastavlja. Zbog čega Omer tada rekao da se nastavlja tradicija? Zbog toga što je vidio da Abdullah sin Zubeirov je poput Zubeira. U njegovom srcu uopšte nema nikakvog straha. Ne može ga ništa ustrašiti, zastrašiti. Gdje kaže Omer, zašto nisi pobjegao kao ostali? Kaže, tako mi Allaha, ništa loše i ružno nisam učinio da se plašim da bi bježao od vas. A sokak je dovoljno širok da zaobiđu Abdullaha i Omer i njegova družina. Pa se kaže Omer nasmijao zbog čvrstine i dostojanstva tog dječak. Abdullaha sina Zubeirovog. Kako ga samo Esma, njegova majka i njegov otac Zubeir podižu da bude dostojanstven. I pokazao svoje dostojanstvo. I majka je pokazala njezino dostojanstvo. I to onog momenta kada je Hadžač ibn Jusuf pokazao svoju nepravdu. Kada je napao Abdullah ibn Zubeira kod Harema Kabe i kada je Abdullah se savjetovao sa svojom majkom šta da učini, zbog toga što su ljudi počeli da slabe oko njega, da ga napuste, i on ostaje polako sam i vidi da će da izgubi glavu. E sada je poruka Esme, neustrašive Esme, gdje Abdullah kaže svojoj majci, o majko moja, ljudi koji su oko mene, oni me polako ostavljaju, nemaju više snage da me prate. A zaista Hadžač ibn Jusuf i njegova vojska su jaki. A Esma kaže, ako si na istini i ako se boriš za istinu, nemoj da dozvoliš da povijesh svoju kičmu i vrat pred sinovima Benu Umeje. Pred sinovima Benu Umeje. I da se dječaci i sinovi Benu Umeje poigravaju sa tvojom glavom, nego pokaži svoje dostojanstvo. Svoju čvrstinu.
A ako se boriš radi dunjaluka i dunjalučkih interesa, teško tebi, sine. Teško tebi. Ali ako se boriš na istini, ako se boriš za istinu, ustraj pa makar izgubio svoju glavu. I te poruke jedne majke, koja zna da je Hadžač takav kakav jeste i da je oslabila, da su oslabili vojnici koji su i da se povlače saveznici njezinog sina Abdullaha. Ali ona ga bodri. Ako si na istini, budi čvrst, jak, nemoj da odustaješ. I nemoj da povijaš kičmu pred onima koji će se poigravati sa tvojom glavom. Nemoj da budeš od njih. Kaže mu Esma. A on sada hoće da ji kaže da brine zbog toga što će izgubiti svoju glavu. Brine za nju. I kaže, oni će se iživljavati sa mnom. Iživljavat će se sa mnom. Pa mi te je žao da gledaš sve ono što će se dogoditi sa mnom. A ona mu kaže, o sine moj, zaista udarac sabljom u dostojanstvu mi je draži od udarca bičem u poniženju. Pa ukoliko budeš izgubio svoju glavu, dostojanstveno, čvrsto, braneći Allahov din i da pogineš za pravdu, to je dostojanstvo. To je dostojanstvo. A ako budeš dobio bič, a ostane živ, ali ga budeš dobio zbog poniženja, onda je to zaista poniženje. I ne brini sine, zaista ovca koja izgubi glavu, dranje njezine kože ili odvajanje od mesa apsolutno ne boli. To više ovca ne osjeća, što da mu dadne do znanja. Čovjek kad izgubi glavu, šta god da oni rade, sa njim bilo kakvu vrstu zločina, kao što su činili sa Hamzom, radijallahu an, ništa to ne smeta. Ništa to nećeš osjetiti. Apsolutno ne. Uopšte nećeš osjetiti. Ali ako budeš dostojanstven, ako budeš čvrst, ako budeš jak, i ako budeš položio svoj život na istinu. Šta želi Esma poručiti majkama šehida koje su izgubile svoje sinove i kćeri? Esma želi poručiti, a i to je poruka onima koji su preživjeli Srebrenicu i naša poruka majkama Srebrenice. Sinovi i kćeri u Srebrenici, i ne samo u Srebrenici, nego i na drugim mjestima, ubijaju se samo zato što su muslimani i što vjeruju uzvišenog gospodara nebesa i zemlje. I bit će ubijani do sudnjega dana. Kad nam je uzvišeni gospodar nebesa i zemlje u suri Buruč poručio i dao nam do znanja, kada se prihvatimo Allahovog užeta, sa svih strana će pokušavati ljudi da nas ponize i da nam izgube glavu. Ali su ostali svijetli primjeri kroz Kur'an i Sunnet i kroz historiju muslimana, da nikada one čvrste, pa makar im izgubili glave, nisu ih mogli poniziti. I uzvišeni gospodar nebesa i zemlje kaže, وَمَا نَقَمُوا مِنْهُمْ إِلَّا أَنْ يُؤْمِنُوا بِاللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ الَّذِي لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٍ. A oni im se svete samo zato što vjeruju u Allaha, silnog i onoga koji je dostojan hvale. الَّذِي لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, onome kojeme pripada vlast i na nebesima i na zemlji. وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٍ, i onaj koji je svjedok svemu onome što se čini i na zemlji i na nebesima. I nisu bili mogli i nećemo biti pošteđeni gubljenja života sve do sudnjega dana. A to je samo zbog toga što smo muslimani. I zato što vjerujemo u onoga koji je silni i hvale dostojan. Druga poruka Esme, koja je ispratila svoga sina i dala ga kao šehida na Allahovom tebareke ve taala putu, jeste da koliko god budu ubijali, kao što su ubijali sinove i kćeri naše, i u Srebrnici i na drugim mjestima, nikada neće uspjeti, kao i što nisu uspjeli za vrijeme poslanika, i nakon njega, da utrnu Allahovo svjetlo i da ga ugase. Allah im je dao garant, koliko god da se bore, koliko god da upotrebljavaju mašineriju, ne mogu ugasiti Allahovo svjetlo. Ali ono što je bitno jeste da ljudi prepoznaju šta su Allahova svjetla na zemlji. Ili Allahovo svjetlo na zemlji. Pa udaraju na njega.
A gospodar nebesa i zemlje poručuje i kaže: Yuridun li yutfi'u nur Allahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurih walau kariha al-kafirun. I oni će pokušavati da utrnu ili ugase Allahovo svjetlo. Wallahu mutimmu nurih. Allah je svoje svjetlo upotpunio. I ono nije manjkavo. Ono je savršeno. I neće se nikada ugasiti. Walau kariha al-kafirun. Pa makar to i bilo mrsko kafirima. I normalno da je mrsko. Kada upotrijebe svu vrstu mašinerije. Od lahkog, teškog naoružanja, medija i svega, da bi se utrnulo Allahovo svjetlo. Međutim, to ne polazi za rukom. Upravo iz tog razloga što im je Allah dao garant. Ali oni ne odustaju. I neće odustati do sudnjega dana. Treća poruka. Esme, radi Allahu anha, majkama u Srebrnici jest. Iako su izgubili sinove i kćeri, nisu ponižene. Koliko god da su zločina činili zločinci, koliko god da su silovali naše majke i kćeri, nisu nas ponizili. Ponizili su sebe. Jer je Esma dala do znanja svakoj majci i ocu da sablja i vrsta bilo kojeg zločina koja se doživljava ili proživljava dostojanstveno, jeste dostojanstvo. Pa makar to bilo i sabljom. Ali ne mogu da ponize, za razliku od onih koji žive u poniženju, pa makar dobijali i bičeve. Četvrto jeste poruka Esme radijallahu anha, kao što je poručila Hadžadžu i poručuje majkama Srebrnice i poručuje svim majkama na zemlji koje su ispratile na Allahovom putu i ispraćaju dan danas, a za koje mi danas ne znamo, jer mediji to ništa ne objavljuju. Kako na Bliskom istoku, tako i u onom malo daljem ili daljem, dalekom istoku. Gdje i danas ljudi gube živote samo zbog toga što su muslimani. A mediji o ničemu ili ništa o tome ne govore. Ali Allah dao do znanja majkama i očevima koji gube svoju djecu na Allahovom te barake o ta'ala putu. Da njihova djeca nisu umrla. I da onaj koji ih ubija da zna da ih nisu usmrtili. Oni su živi. Oni su živi kod gospodara nebesa i zemlje. I odlično znaju oni koji su nemuslimani da kada ubijaju borce na Allahovom putu, nisu ih usmrtili. Samo su im uzdigli spomeni na dunjaluku i na ahiretu. Onako kako uzvišeni govori u njegovom časnom govoru. I neka zna svaka srebrnička majka i otac u Srebrnici koji su ispratili svoju djecu, da njihovoj djeci, njihovim sinovima, njihovim kćerima, Allah je dao počasti i na dunjaluku i na ahiretu. Ima li veće počasti nego da gospodar nebesa i zemlje kaže za onoga koji je napustio dunjaluk: وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتِ. I nemojte govoriti za one koji su poginuli na Allahovom putu da su oni mrtvi. بَلْ أَحْيَاءُ وَلَاكِنْ لَا تَشَعُرُونَ. Oni su živi, ali vi to ne osjećate. Allah kaže da su oni živi. Nisu umrli. U suri Ali Imran, gospodar nebesa i zemlje kaže: وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا. Nemoj da smatrate one koji su ubijeni na Allahovom putu da su mrtvi. Bel ahyaun 'inda rabbihim yurzaqun. Oni su živi i obskrbljuju se kod njihova gospodara. Farihin bima ataahum Allah min fadlihi. I raduju se onome čime ih Allah časti iz njegove dobrote. Šta Allah želi poručiti onoj majci koja je izgubila svoje dijete, izgubila svoga muža, oca, brata, da oni koji su ubijeni na način kakav su ubijeni, da su oni živi i da im je gospodar dao počasti. A kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, i to je utjeha
za svaku majku u Srebrnici ili za svaku majku koja je ispratila šehide sa ovog dunjaluka, da šehid čim pusti prvu krv koja padne na zemlju, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, u potpunosti su mu oprošteni grijesi takvom čovjeku. Drugo, Allah će ga sačuvati kaburskih iskušenja i patnji za razliku od drugih ljudi. Pa je to motivacija za majku i za oca koji su izgubili svoje sinovi i kćeri na Allahovom te barke o ta'ala putu. Biće sačuvani najvećeg straha kojeg neće biti drugi pošteđeni osim šehidi na Allahovom te barke o ta'ala putu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dale Allah će im staviti krunu dostojanstva na njihove glave, gdje na toj kruni jedan dragulj vredniji od svega onoga što je na zemlji i onoga što je na nebesima. I bit će počašćeni sa 72 hurije u džennetu, kada su u pitanju muškarci. I ono što je jedna velika odlika šehida, a gdje se mogu ponositi oni koji su ostali iza njih, od njihove rodbine, jeste sljedeće. Da šehid se na sudnjem danu može zauzimati za ni manje ni više nego za 70 svojih rođaka i svoje porodice. Zamislite jednu srebrničku majku koja je izgubila četvoro ili petoro djece. Ili majku koja je izgubila do 10 djece u Palestini ili na drugim mjestima. Kada se njih 10 ili 5 u porodici bude zauzimalo za 70 ili više iz svoje porodice kod uzvišenog gospodara nebesa i zemlje. A Allah im neće uskratiti njihov šefat. Neće im Allah uskratiti njihovo zauzimanje. Neće im uskratiti. Samo koju im je Allah dao počast prilikom smrti, vidimo iz ovog hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kao kaže Džabir radijallahu an, kad je ispratio svoga oca Abdullaha ibn Amra na Uhudu. Kažu ashabi, Džabir je plakao pored svoga baba kada ga je vidio. A kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, o Džabire, ništa ne plači. Zaista su ga prekrili meleki. Zaista su ga prekrili meleki. Tvog oca Abdullaha. I uzdigli su ga. Podigli su ga kod gospodara nebesa i zemlje. Podigli su ga. I znaj da je tvoj otac proživljen. Vidite, kada sin dobija informaciju da je njegov otac proživljen kod gospodara. I gospodar ga pita odmah nakon toga. A šta bi volio? Šta bi volio? Kaže gospodaru moj, da budem proživljen ponovo na zemlji i da ponovo dadnem svoj život na tvom putu. Zbog onih počasti koje mu Allah dao. Kaže gospodar nebesa i zemlje, obraćajući se Abdullah ibn Amru, Džabirovom ocu, to sam uskratio svim ljudima. Povratak na zemlju sam uskratio. Pa i tebe, o Abdullahe. Zbog čega želi povratak na zemlju? Da bude opet stanovnik zemlje, samo da bi ponovo položio svoj život zbog počasti koju mu je Allah te barake wa ta'ala dao. I ovaj kuranski ajet gdje uzvišeni kaže i nisu oni mrtvi, oni su živi, obskrbljuju se kod gospodara nebesa i zemlje. Kaže poslanik alejhi salatu wasalam, duše šehidske su okačene za arš ili prijestol gospodara nebesa i zemlje. I hrane se plodovima džennetskim, za razliku od drugih duša. Pa majke i otac koji je izgubio svoje dijete, a to je poruka Esme radijallahu anha, čerke Ebu Bekrove, nisu na gubitku, oni su na dobiti. I zbog toga Esma kaže svom sinu Abdullahu, kada ga je ispratila i kada ga je poljubila i kada je izašao iz svoje kuće, kaže, nadam se da će me Allah počastiti tvojim šehadetom prije nego li ja preselim, kako bi zadobila nagradu kod gospodara nebesa i zemlje. Kod gospodara nebesa i zemlje. Za onoga koji ispraća svoje dijete sa ovog dunjaluka. Esma želi poručiti nama, kroz njezin životni primjer, čak i onog momenta kada je nekoliko dana gledala svoga Abdullaha okačenog od strane Hadžađa i njegovih vojnika, da je imala dostojanstvo. I uputila im je poruku. Kada su ljudi dolazili i rekli, hoćeš li zamoliti Hadžađa? Eno, izgubili su mu glavu, izgubili su mu dunjaluk. Makar nek ga skine sa onoga križa na kojeg su ga stavili i da ga spustimo na zemlju kako bismo ga ukopali.
Nije se htjela poniziti Esma, ali je rekla rečenicu koju je ostavila svim majkama do sudnjega dana, gdje kaže: izgubili su dunjaluk mom sinu Abdullahu, ali je on izgubio njima ahiret. Pa je poruka majkama srebrnice: zločinci jesu izgubili ovu dunjalučki život vašim sinovima i kćerima, odnosno našim sinovima i kćerima, ali su zaista oni koji su preselili, koji su dali svoje živote braneći tvoju vjeru, Allahovu vjeru, oni su izgubili zločincima i dunjaluk, i dunjaluk i ahiret. Jesma nam poručuje: nemoj da odgajamo degenerike na zemlji, nikako ne kukavice koje će poteći iz naših kičmi, već dostojanstvenike koji će se boriti za istinu, koji nikada neće pognuti glavu onde gdje je pravda i istina. I o tome smo govorili dvije protekle sedmice. I poruka Esme jeste, radijallahu anha, da odgajamo i podučavamo djecu svakom hajru i dobru koje će donijeti islamskoj zajednici, zajednici muslimana, u odbrani svoje časti, časti dina i časti ummeta Muhammeda alejhi salatu vesselam. Pa njega uzvišenog molim u ovom mubarek danu, u ovom mubarek sahatu, da svim šehidima na zemlji Allah podari najveće počasti, počasti na ahiretu. Njega uzvišenog gospodara nebesa i zemlje molim da onima koji su izgubili svoje voljene dadne im nagradu kako je on uzvišeni odredio za one koji se dostojanstveno nose iskušenjem i saburaju na iskušenje koje ih je pogodilo. Allahume amin. Gospodaru naš, podari nam snage i moći u našim safovima. Učini nas od onih koji su čvrsti i jaki i koji nikada neće pognuti glavu pred nepravdom onima koji su nepravedni i prema zlikovcima. Allahume amin. Gospodaru, učini nas čvrstim i dostojanstvenim i učini da sa dunjaluka nikako drugačije ne prođemo osim kao dostojanstvenici, čvrsti i kao šehidi na tvom putu. Allahume amin. Gospodaru naš, podar nam lijep život na dunjalu koji je na ahiretu. Gospodaru naš, nemoj nam dati iskušenje koje ne možemo podnijeti i iskušenje koje nam može izgubiti i glavu i din. Gospodaru naš, oživi nas u društvu Allahova poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam, u društvu njegove braće poslanika salavatullahi alejhim ecmaîn, u društvu šehida, dobrih i odabranih tvojih robova. I naša posljednja dova jeste neka hvala Allahu gospodaru svih svjetova. Wa qulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.